Bosne i Hercegovine dobro vam veče sa olimpijskog stadiona Koševo. Otprilike za 7-8 minuta počet će kvalifikaciona utakmica za prvenstvo Evrope sljedeće godine u Belgiji i Holandiji, meč između naše reprezentacije, reprezentacije Bosne i Hercegovine i selekcije Litvanije. Sve ono što je naša reprezentacija propustila u posljednjih 5 utakmica, sve ono što se dešavalo u i oko reprezentacije i slabih rezultata, očigledno su uticali na večerašnju posjetu, najslabija do sad u kvalifikacijama, ali eto otprilike 12.000 onih koji žele da pomognu našoj reprezentaciji našlo se večeras na olimpijskom stadionu Koševo. Vrijeme je danas u Sarajevu bilo izuzetno toplo, vruće, ali će se igrati u idealnim uslovima, sasvim sigurno termin 20 sati 30 minuta je idealan nakon današnjeg dana. Šta očekujemo? Tako obično kažemo, uvijek smo očekivali dobru igru, rezultat i pobjedu i danas treba očekivati nešto tako, ali treba biti izuzetno oprezan. Litvanija nije nimalo naivna reprezentacija, pokazali su to i u onoj utakmici u Vilniusu, iako smo mi tada naivno izgubili, usudit ću se da kažem, ali ova današnja reprezentacija i koja će istrčati ovih 11 koje je Faruk Hadžibegić izabrao, po mišljenju mnogih je reprezentacija sastavljena od trkača, sastavljena od boraca, tako da smatramo da ćemo gledati ako ništa drugo, a ono utakmicu u kojoj će naši fudbaleri dati sve od sebe, a onda ćemo vidjeti da li će sa tim doći i rezultat. Još uvijek nema na terenu fudbalera, ja mislim da će upravo sada iz tunela fudbaleri jednog i drugog tima, evo ih, na klupi su, dakle, Mujčin, Bolić i Konić, aplauzom dočekani fudbaleri, bit će podrška sa tribina, još uvijek dolaze navijači, ja mislim da će se ipak skupiti nekih 15.000. Bosna i Hercegovina, Litvanija. Za Bosnu i Hercegovinu igraju evo selektora Faruka Hadžibegića, kako on kaže, kako je rekao, njegov mandat traje do 9. ovog mjesta, dakle, poslije one utakmice, dovoljne utakmice sa Farskim ostarima za 4 dana, onda ćemo vidjeti šta će se desiti, vidimo i Mehmeda Janoša i Dinu Đurbuzovića, prvi asistenti Faruka Hadžibegića. Reprezentacija Bosne i Hercegovine, sastav danas, evo, sudeći Arturo Ibanez, Dauden iz Španije, glavni sudija, pomoćnici Salvador Rivera i Viktorijan Carrasco, četvrti sudija Viktor Torres, Arturo Ibanez, Dauden, sigurno najpoznatiji španski sudija zajedno sa Manuelom Diazom Vegom i Lopezom Nijetom. Inače, interesantno je reći da je delegat današnje utakmice gospodin Michel Votro. Svi koji pratite futbal, sjetit ćete se nekada najboljeg sudije u Evropi, sasvim sigurno danas jedan od vodećih delegata. Sastav Bosne i Hercegovine, dakle, Dedić, Smajić, Kapetanović, Varešanović, Hibić, Beširević, Repuh, Šapić, Kodro, Salihamidžić i Marko Topić. Sastav, rekao sam, sastavljen uglavnom od onih koji vole da puno trče i da se bore. Očekujemo to od njih večeras. Reprezentacija Litvanije, bit će problema sa izgovaranjem imena, ali potrudili smo se i pitali kolegu komentatora iz Litvane, otprilike kako to se izgovara. Na golu je Pavel Leus, ipak ćemo sačekati himne, prvo himna Litvanije. To himna Litvanije, vidjeli smo i najpoznatijeg fudbalera ove zemlje, Valdasa Ivana Uskasa, čovjek koji nam je dao 3 pogotka u utakmici u Vilniusu. Sada himna naše zemlje Bosne i Hercegovine.
Bila je to himna Bosne i Hercegovine, lijepa je, lijepa atmosfera ipak na Koševu. Nadajmo se dobrom rezultatu, nadajmo se pobjedi. Litvanija mlada, reprezentacija mlada i dobra. Sasvim sigurno, jučer su mladi reprezentativci Litvanije održali čas fudbala našim mladim zvijezdama, pobjedili 2-1 na Grbavici, kako reče predsjednik Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine, Jusuf Pušina, poraz nije toliko zabolio koliko nezalaganje. Ne znamo kakva je budućnost naših fudbala gledajući utakmicu juče. Dakle, drugi put Faruk Hadžibegić, prvi put onako u jednoj od kvalifikacija zvanično od večeras, prvi put u prijateljskoj utakmici u Budimpešti protiv Mađarske, 1-1. Faruk Hadžibegić, veliko igračko ime Bosne i Hercegovine, jedan od najvećih legendi, 65 puta igrao za bivšu reprezentaciju. Eto sada na užarenoj klupi u pokušaju da vrati vjeru u naš fudbal, da vrati sve ono što se propustilo i da se zabilježi eventualno pobjeda ovdje i za 4 dana protiv Farskih ostrva, gdje bi poslije toga sasvim sigurno uključili se u borbu za drugo mjesto i eventualni paraž za odlazak na evropsko prvenstvo. Kapiten reprezentacije večeras Meho Kodro. Znamo da nema Muhameda Konča koji je povređen, eto u prvoj postavi nema večeras ni Elvira Polića kao ni Edina Mujčina. Na klupi naše reprezentacije sjede Pečirević, Mujčin, Turković, Bolić, Muratović, Osman Hođić i Edis Mulalić. Na klupi sjede i Enver Marić, Hadžibegić, Janjoš, Dino Đurbuzović, dr. Edi Bjerlagić, fizioterapeut Radomir Čosović i ne znam da li je na klupi, ali tu su prisutni naravno i direktor Ahmed Pašalić, jeste evo ga upravo kod Faruka Hadžibegića. Interesantno je da se dobro poznaju Ivana Uskas i Hasan Salihamidžić, igrali su zajedno u Hamburger Sportvereinu, bili i, kako kaže Salihamidžić, vrlo dobri prijatelji. Sada je Ivana Uskas, fudbaler St. Pöltena u Austriji, najiskusniji, 66 utakmica, 66. godište, 23 utakmice uz 8 postignutih golova i čak 3 pogotka, hat-trick je zabilježio protiv naše reprezentacije. Klupa Litvanije, drugi sa lijeva je selektor reprezentacije Litvanije, Latoža Kestutis, nekada istaknuti fudbaler, jučer je na konferenciji bio oprezan u izjavama, krio je i sastav, ali očekuje i on dobru utakmicu i eventualno povoljan rezultat po svoju ekipu. Kada je naša grupa u pitanju, danas, pored ove utakmice, dakle, naša reprezentacija, pored ove utakmice, sastavi se i Estonija, Češka i Farska ostrva, Škotska. Prvi napad reprezentacije Litvanije, prejaka lopta bit će za Mirsada Dedića, koji je sasvim sigurno u izvrsnoj formi. Pokazao je to gdje je činio okosnicu tima fudbalskog kluba Sarajevo. A vidjet ćemo kako će biti večeras. Varešanović, Hibić, Kapetanović, od ove sezone član Borussije iz Dortmunda nakon 3 godine u Wolfsburgu, vrlo dobre, sada član Hasan Salihamidžić. Kapetanović svirana je u sve pozicija. Hasan Salihamidžić ponovo u reprezentaciji, ponovo u početnoj 11-orici. Nakon eto tih nekih sitnih nesporazuma sa selektorom, jedan od naših najboljih fudbalera ponovo u reprezentaciji. Nema Elvira Paljića, znamo da ima pauzu zbog crvenog kartona, pauzu od 1 utakmice, nadamo se da će imati već u sljedećoj. Lopta naprijed, tu je Mikala Junas sa brojem 7, Ivana Uskas. Opasan napad, evo valda sa Ivana Uskasa, prošao je pored Smajča, ali vrlo dobro tamo Mirza Varešanović.